Letnje mjesece u gradskoj toplani koriste za redovni godišnji remont postrojenja i pripremu za novu grejnu sezonu. Ove godine remont je rađen u samoj kotlarnici, ali i svim podstanicama i sve što je uočeno kao potencijalni problem za isporuku toplotne energije je otklonjeno, kaže direktor toplane Bratislav Ćirić. Pri kraju je remonta, već krajem septembra toplana će biti spremna za novu grejnu sezonu. Iako je prošla grejna sezona počela neizvesno zbog nabavke i cene energenta, pirotska toplana je uspešno i počela i završila sezonu koristeći prirodni komprimovani gas. Ja očekujem da će tako biti i naredne sezone. Za nekih 15-20 dana mi ćemo pokrenuti proceduru javne nabavke za izbor najpovoljnijeg dobavljača komprimovanog prirodnog gasa. Očekujemo da i ove grejne sezone i počnemo i završimo grejnu sezonu sa komprimovanim prirodnim gasom. Naravno, tu je i mazut za neke neželjene situacije ako dođe do problema u snabdevanju gasom ili ako dođe do nekog značajnijeg poremećaja na tržištu gasa. Mi smo spremni da istog trenutka pokrenemo naše postrojenje na mazut i da promijenimo energent i sve to da naši korisnici to primete. Osim remonta u planu su i brojne investicije, kaže direktor toplane. Evo, već su počeli radovi na izradi podstanica u ulici Branka Radičevića. Odmah nakon toga krećemo sa radovima u naselju ATP, gdje ćemo povećati kapacitet našeg toplovoda zbog naših budućih korisnika i zbog robne pijekce koje će u narednom periodu biti sajamski prostor, da obezbedimo isporuku toplotne energije za taj deo grada da bude bez ikakvih problema. Ćirić ističe da su svi javni objekti koji su imali mogućnost već priključeni na sistem daljinskog grejanja, čime je smanjen broj individualnih ložišta. Akcija besplatnog priključka na sistem daljinskog grejanja je u toku, a Ćirić ističe da je zadovoljan naplatom računa za isporuku toplotne energije.